U Bosni i Hercegovini i dalje nema adekvatno kažnjavanje onih koji se nezakonito bogate na račun građana. Iako zakoni koji se bave ovom oblašću formalno postoje, mnogi i dalje lako nađu načine da prikriju imovinu milionske vrednosti koja je stečena na sumnjiv način. Oduzimanje nelegalno stečene imovine, obaveza da se kroz imovinske kartone jasno prikazuju bogatstva političara, kao i poseban porez na imovinu za koju se ne dokaže porijeklo. Sve ovo na papiru postoji, što onda otvara pitanje zašto je pored svih tih regulativa Bosna i Hercegovina i dalje prostor gdje se stiču na sumnjiv način ogromna bogatstva bez ikakve sankcije. Još jedni izbori su iza nas, a u Bosni i Hercegovini i dalje nisu uspostavljeni efikasni mehanizmi koji bi natjerali političare da javno prikažu svu svoju imovinu. Adekvatne sankcije za one koji dostavljaju nepotpune ili uopšte ne dostavljaju podatke o imovini ne postoje. Tako ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Čubrilović nije prijavio stan nedaleko od stadiona Marakana u Beogradu. Ministar bezbjednosti BiH Nenad Nešić u imovinski kartu on nije upisao stan i kuću u Novom Sadu. Naprasnu zaboravnost da prijave vrijednu imovinu kod popunjavanja imovinskih kartona imali su i Obren Petrović, Sredoje Nović, Mirko Šarović. Unošenje nepotpunih podataka, unošenje lažnih podataka predstavlja i krivično djelo. Ali to se dugo vremena vuče, još iz vremena dok sam ja bio u izbornoj komisiji, pa ništa nisu prijavljivali. Za sada ne postoje efikasni mehanizmi da se izabrani nosioci funkcija natjeraju da daju podatke o milionskoj imovini koju posjeduju. Niti ima sankcija ako dostavljeni podaci nisu tačni. Iluzorno je pomisliti da oni koji odlučuju, koji imaju moć da odlučuju, da bi tek tako sami sebi uskratili i privilegije i mogućnosti koji na osnovu istog takvog manjkavog sistema ostvaruju. U Republici Srpskoj je barem na papiru u primjeni još jedan mehanizam za sankcionisanje nezakonitog bogaćenja. Zakon o utvrđivanju porijekla i posebnom porezu na imovinu na snazi je više od godinu i po dana. Kada je zakon usvojen, vlast je obećala da će posebnim porezom od 75% kazniti sve pojedince ako se utvrdi uvećanje imovine veće od 300.000 maraka u tri uzastopne godine, a za koju ne mogu dokazati porijeklo. Iz Poreske uprave je saopšteno da je prvo identifikovano 1450 osoba, a od tog broja je izdato 20 naloga, međutim to ne znači da je neko uhvaćen u nezakonitom bogaćenju. Jednostavnije rečeno, sasvim je moguće da među njima ima i građana koji su potpuno legalno, bez utaje poreza, stekli tu imovinu, ali to će utvrditi postupak kontrole ukoliko u prethodnom postupku bude utvrđen nesrazmjer između vrijednosti imovine i prihoda. Informacije da se po ovom zakonu nešto radi, kažu u opoziciji, ne predstavljaju nikakav pomak, dok se ne pojave konkretna imena onih koji su nezakonito stekli imovinu, međutim u PDP-u ne očekuju da će se to i dogoditi. Pa neće ni biti imena, neće ni biti nikakve akcije, to je još jedna lijepa fasada koja može da se stavi u neki izvještaj kako imate takav mehanizam, ali on zapravo ne funkcioniše. Evo, prošlo je previše vremena da nismo vidjeli baš ni jedan slučaj koji je konkretan. Da od zakona koji su na snazi ali nemaju primjenu u praksi nema neke koristi, najbolje dokazuje to što više od decenije država ima mogućnost da oduzme imovinu za koju se dokaže da je stečena na nezakonit način. U izvještaju Agencije za upravljanje oduzetom imovinom Republike Srpske tako postoji čak 6 uzastopnih godina u kojima privremeno nije oduzeto ništa od novca ili imovine stečene nezakonitim radnjama. Sve ukazuje da će akteri brojnih afera u Bosni i Hercegovini i dalje neometano da koriste novac, kuće, vozila i preduzeća koji su stečeni na nezakonit ili čak kriminalan način.